Američki federalni istražni biro reagovao je saopštenjem nakon što su bivši predsjednik Donald Trump i nekoliko republikanskih zvaničnika optužili aktualnog predsjednika Joe Bidena da je dao dozvolu za ubistvo nekadašnjeg šefa Bele kuće. ABC News navodi da se to odnosi na pretres Trumpove vile. Navodi se da je bivši predsjednik reagovao na izveštaje desno orijentisanih medija u vezi sa dokumentima iz procesa Trumpu, osumnjičenim da je u vili sakrio državne tajne odnete iz Bele kuće. Sa tih sudskih dokumenata je nedavno skinuta oznaka tajnosti, a Trump je u mailu koji je poslao pristalicama sa ciljem traženja donacija za predizbornu kampanju napisao da je Biden spreman kao zapeta puška da me smakne. Kao i obično u ovakvim slučajevima, Trump je poruku napisao velikim slovima. ABC News tvrdi da se radi o pogrešnoj interpretaciji izveštaja o pretresu u vili Mar-a-Lago, koji je izvršen 8. augusta 2022. godine. ABC News navodi da je nekoliko bivših zvaničnika FBI-a i Ministarstva pravosuđa potvrdilo toj televiziji da standardna procedura prilikom pretresa uključuje mogućnost primjene smrtonosne sile.